Na turniru učestvuje 10 najboljih crnogorskih tenisera do 14 godina. Nikšićanin Simon Knežević, najbolje rangirani igrač, i Jovan Tomović, koji se nalazi među top 10 tenisera u Evropi u uzrastu do 12 godina, imaju velika očekivanja od ovog takmičenja. Želio bih da osvojim turnir i da zadržim prvo mjesto na listi zbog sljedeće godine i mnogo međunarodnih turnira. Koji to turnir očekuju u narednom periodu? Pa imamo još dva naša crnogorska turnira i ako zadržim svoje mjesto na listi, sljedeće godine ću ići na mnogobojne evropske turnire. Pa ja isto očekujem da možda se dobro plasiram, jer će možda služiti ranglistu u nekom narednom periodu zbog predstojećih turnira. Narodni turniri koji te očekuju? Pa možda još neki crnogorski turniri i po Evropi možda neki dobri turniri. Pomenimo da se od idućeg vikenda također u organizaciji teniskog kluba Nikšić održava međunarodni turnir iz kalendara ITF-a za tenisere i teniserke do 18 godina.